Bismillahirrahmanirrahim. I oglasi ljudima hadž. Dolazit će ti pješke i na kamilama uznemirenim. I dolazit će iz mjesta dalekih. Al-Hadž, 27. ajet. Ovo su riječi Allaha uzvišenog, zapisane i sačuvane u svetoj knjizi Kur'anu. Vjerovjesnik Muhammed a.s. je jedne prilike upitan: koji su poslovi najvrijedniji? Vjerovanje u Allaha i njegova poslanika, odgovorio on. A koji onda? Upitan je. Borba na Božjem putu, rekao je on. A koji onda? Ponovo je upitan. Propisno obavljen i kod Allaha primljen hadž. U skladu Allahovih i poslanikovih riječi, muslimani širom naše planete svake godine u skupinama i pojedinačno pohode Kabu sa željom da obave petu islamsku dužnost i time dovrše kuću Islama, koja se gradi od 5 islamskih postulata. 5. po redu je hadž. I muslimani naših krajeva od vajkada odlazili su u Meku i Medinu radi obavljanja hadža. Putovali su kopnom, vodom i zrakom. Godine 1997. odnosno 1417. po hidžri, Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini odlučio se organizirati odlazak na hadž avionom, dakle zračnom linijom, i kopnom, autobusima. U tom pravcu uslijedile su pripreme. Jedan od koraka u pripremi projekta Hadž 1997-1417. godine bio je i sastanak užeg rukovodstva puta sa ekipom vodiča i ljekara koji su opsluživali naše hadžije. Sastanak je otvorio glavni vodič hadžija iz Bosne i Hercegovine, zamjenik Reisul Uleme Hafiz Ismet Efendija Spahić. Naglasivši podatak da ove godine u organizaciji Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na hadž putuje 970 vjernika, on je u svom obraćanju prisutnima skrenuo pažnju na težinu i odgovornost zadatka koji su preuzeli. Podsjetivši da je putovanje u Saudijsku Arabiju predviđeno avionima i autobusima, glavni vodič bosansko-hercegovačkih hadžija Hafiz Ismet Efendija Spahić riječ je prepustio svojim pomoćnicima, profesoru Mirsadu Mahmutoviću, glavnom vodiču hadžija koji putuju autobusima, profesoru Mehmedaliji Hadžiću, glavnom vodiču hadžija koji na hadž putuju avionima, i Nusret Efendiji Abdibegoviću, muftiji Travničkom, vodiču hadžija koji su ove godine putovali u organizaciji Visokog Saudijskog komiteta. Mirsad Mahmutović podsjetio je prisutne da je hadž 5. islamska dužnost za svakog muslimana, što znači da vodiči i ljekari moraju pomoći svakom putniku na hadž da izvrši propisane hadžske obaveze. On je naglasio da to neće biti nimalo lahko uraditi s obzirom da na hadž autobusima putuje 500 putnika, smještenih u konvoj od 11 autobusa sa samo jednim sanitetskim vozilom u pratnji.
Tog snježnog jutra, 29. marta 1997. odnosno 20. dana mjeseca Zulkabe 1417. godine po Hidžri, Careva je džamija u Sarajevu bila suviše mala da primi sve one koji su došli na ovaj hajirli put ispratiti svoje najmilije. U svojoj besjedi Hafiz Ismet Efendija Spahić upozorio je buduće hadžije da putovanja autobusima do Meke i nazad traje 30 dana, te da im je na tom putu najpotrebnija snaga i strpljenje. Zatim se prisutnim putnicima na hadž, njihovoj rodbini i prijateljima, rođacima i komšijama, obratio i Reisul ulema Islamske zajednice, dr. Mustafa Efendija Cerić. On je istakao činjenicu da Bošnjaci i u proteklim ratnim godinama nisu prekidali tradiciju odlaska na hadž, te da broj od 1400 putnika koji ove godine iz Bosne i Hercegovine putuju na hadž dovoljno govori o privrženosti Bošnjaka uzvišenoj vjeri, islamu. Zatim su buduće hadžije uz učenje tekbira i u pratnji svojih najbližih krenuli put autobusa koji će ih odvesti do krajnjeg cilja putovanja, Božije kuće u Meki. Džamija u Orašju bila je mjesto gdje se okupio konvoj od 10 autobusa s vjernicima iz Sarajevskog, Mostarskog, Zeničkog i Tuzlanskog područja. Putnici iz Bihaća, njih 48, ovom će se konvoju pridružiti u Turskoj. Nakon osvježenja i obavljenog podne namaza, uz posljednje konsultacije i uzdignute ruke onih koji ostaju, konvoj je krenuo prema granici Republike Hrvatske uz pratnju policije. Skela na Savi i prva se granica prošla bez većih problema. Kolona autobusa sa našim budućim hadžijama prvi je odmor napravila u Mađarskoj, gdje se odmah pored puta vojničkom brzinom pristavila i prva džezva s bosanskom kahvom. Odmor je i prilika da se osvježi i međusobno porazgovara, da se ispruže noge nakon dugog sjedenja u autobusima ili da se promijeni abdest, jer predstoji dug put, a nije na odmet napraviti i koju fotografiju za uspomenu na ove trenutke. Nakon posljednje provjere brojnog stanja radiovezom slijedi pokret i kolona se ponovo formira. Put ka Bejtulahu se nastavlja. Rumunija je zemlja u kojoj se na svakom koraku primijete tragovi komunizma. Vožnja kroz ove predjele, osim po sivim i bezličnim zgradama i naseljima,
ostaće u sjećanju i zbog hladne klime. Nakon snijega koji nas je ispratio na polasku iz domovine, opet ovdje, na planinama Karpata, nailazimo na snježne nanose i padavine. Zastoj zbog lošeg i klizavog puta koristi se i kao prilika za izlazak iz autobusa, kao prilika za kratki predah prije nego što se krene dalje. Kroz teritorij Bugarske prošli smo praćeni oblačnim vremenom i kišom, da bi 31. marta 22. Zulkadeta stigli na granični prijelaz s Turskom, tom nama bratskom i prijateljskom zemljom, koja se prostire na 2 kontinenta. Nakon dvodnevnog boravka na putu i spavanja u autobusima, 3. dan putovanja stigli smo u grad Edirne, gdje je predviđen prvi odmor u hotelu u kojem su se već smjestili putnici iz Krajine. Građevina koja bez sumnje dominira ovim krajevima jeste čuvena Selimija džamija, remek djelo Mimara Sinana, graditelja starog mosta u Mostaru. U ovoj džamiji sa 999 prozora, koja između ostalog ima najveće kube od svih džamija u Turskoj, naše buduće hadžije mogle su vidjeti svu ljepotu arhitekture iz osmanskog razdoblja. U unutrašnjosti ove džamije, u koju inače može stati Begova džamija zajedno sa svojim haremom, nakon obavljenog namaza održan je i kraći sastanak na kojem su date osnovne upute i sugestije o daljnjem toku putovanja. Sutradan, prvog dana mjeseca aprila, nakon obavljenog podne namaza u prelijepoj Selimiji, slijedi ulazak u autobuse i kolona se ponovo uspostavlja. Put se nastavlja ka sljedećem odredištu, Istanbulu. Nakon noći provedene u hotelima ovog 12-milionskog grada, hadžije kreću put granice sa Sirijom, 6. po redu graničnom prijelazu. Nakon dugog i mučnog zadržavanja 5. aprilskog ili 27. dana mjeseca Zulkadeta, prijeđena je i ova granica i ušlo se u Siriju. U gradu Homsu uslijedila je kratka stanka kako bi se klanjala ikindija namaz u džamiji čuvenog ratnika i vojskovođe Halida ibn Velida. Po ulasku u Jordan i dalje sve do glavnog grada Amana, konvoj je s našim hadžijama predvodila patrola policije.
Nakon 2 noći provedene u autobusima, prilično umorne i iscrpljene, naše hadžije smještaju se u hotele gdje će provesti narednu noć. Autoput kojim hadžije putuju sljedećeg dana nije daleko od izraelske granice, a potom se put nastavlja usporedo sa Sinajskim poluotokom. Približavajući se granici sa Saudijskom Arabijom, hadžije uz pomoć vodiča pripremaju svoju putnu dokumentaciju za novi granični prijelaz. Prvi odmor po ulasku u Saudijsku Arabiju bio je i prilika da hadžije prvi put na ovom putovanju pod svojim nogama osjete vreli pijesak i pustinsko tlo. Kroz prostranu pustinju, omeđenu brežuljcima, prostrta je zmijolika asfaltna traka. Put koji vodi do Medine, grada Božijeg poslanika i sljedećeg odredišta na ovom putovanju. Nakon višednevnog putovanja, hiljada prijeđenih kilometara i nebrojenih sati provedenih u autobusu, pred nama se ukazuje zaista veličanstven prizor. Džamija posljednjeg Božijeg poslanika, Muhammeda, mir neka je sa njim. To je džamija koja ima 9 velikih munara i jednu manju, 10., u čijoj je blizini zelenog kube ispod kojeg leži tijelo Božijeg miljenika, vjerovjesnika Muhammeda alejhisselam. Džamija je posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhisselam druga po važnosti za muslimane u cijelom svijetu i nezaobilazna stanica na putu za Meku. Više je puta dograđivana i proširivana i svaki je njen detalj brižljivo urađen. Harem je džamije popločan bijelim mermernim pločama, a osvjetljen je stotinama svjetlosnih stubova. U njemu su brojne abdesthane za muškarce i za žene. Sam ulaz u harem, džamije, nadziru pripadnici službe sigurnosti, dok u isto vrijeme kroz tunel koji se nalazi ispod ovog prelijepog zdanja jure automobili. Mezar je Džennet Bekije u blizini džamije, ograđeno je visokim kamenim stupovima. Tu su ukopana tijela vjerovjesnikovih supruga, sina Ibrahima i hiljada njegovih drugova, ashaba.
Objekti u neposrednoj blizini džamije, čija je izgradnja u toku, pokazuju da uređivanje okoliša poslanikove džamije još nije završeno. Prostor na kome se izvode građevinski radovi ograđen je i podijeljen u više dionica koje zajedno čine cjelinu čija površina zauzima nekoliko desetina kvadratnih kilometara. Osim poslanikove džamije, naše su hadžije uz donošenje tekbira krenule u obilazak znamenitih mjesta u okolici Medine, značajnih u historiji islama. Tako su hadžije obišle i brdo Uhud, poprište čuvene bitke u kojoj je ranjen i sam Božji poslanik. Na samom mjestu gdje su nekada stajali strijelci poslanikove vojske, hadžije su s pažnjom saslušale kratko predavanje o bitci na Uhudu. S ovog mjesta vidi se čitava Uhudska dolina, kao i sam ulaz u pećinu, u koju se nakon lavovske borbe ranjen i iznemogao, zajedno sa preživjelim ashabima sklonio Božji poslanik Muhammed a.s., te ogradom zaštićeno mjesto na kojem su ukopana tijela 70 šehida poginulih u ovoj bitci, među kojima i poslanikov amidža, Hazreti Hamza. Na kraju ove posjete, hadžije su se spustile do ograđenog mezarja kako bi proučile fatihu dušama šehida. Mesdžidul Kibletein, džamija je sa dvijema kiblama, jednom okrenutom prema Jerusalemu i drugom okrenutom prema Kabi i Meki. Ova je prelijepa džamija mjesto na kojem je skupina ashaba Božijeg poslanika, ne prekidajući započeti namaz, okrenula svoja lica iz pravca Jeruzalema u pravcu Božje kuće u Meki, kamo se i danas okreću lica miliona muslimana širom svijeta. Hadžije su pred ovu džamiju stigle neposredno pred akšam, da bi nakon obavljenog namaza krenule put Hendeka. Hendek je mjesto gdje se odigrala bitka za odbranu Medine. Ova bitka karakteristična je po dubokim kanalima, hendecima, koje su muslimani iskopali kako bi se zaštitili od 4 puta brojnijeg neprijatelja, a trajala je 20 dana. Na mjestima na kojem su se tada nalazili šatori pojedinih ashaba, danas stoje male džamije sa lijepo uređenim okolišem. Hadžije su potom posjetile Mesdžidul Kuba, prvu džamiju sagrađenu u doba Božijeg poslanika. Iako su hadžije samim polaskom iz svojih domova i činjenjem hadžijskih dova stupili u hadžijski život, oni su zvanično ušli u hadžske obrede tek nakon oblačenja ihrama u gradu Božijeg poslanika, Medini. 12. aprila ili 4. Zulhidžeta, nakon obavljene ikindije u poslanikovoj džamiji, hadžije ulaze i smještaju se u autobuse pripremajući se za put do Mekke, grada najvećih islamskih svetosti.
Džamija Zulhulejfa mjesto je gdje hadžije iz Bosne i Hercegovine čine nijet za hadž i odakle, obučeni u ihrame, preuzimaju hadžske obaveze. Tu klanjaju 2 rekata ihramskog suneta i prouče zajedničku dovu. I od tada su dio milionskog džemata obučenog u bijele ihrame. Put hidžre, moderan je autoput koji ide trasom kuda je vjerovjesnik sa ashabima učinio hidžru i kuda su i naše hadžije putovale, do Mekke. Meka je milionski grad koji je za razliku od Medine smješten u brdovitom predjelu. Mnogobrojna brdašca, beživotna i kamena, s kućama kockastog oblika, karakteristika su ovog grada. Džamije arapskog stila ovdje se susreću na svakom koraku. Na ulicama su vječite gužve s rijekama automobila. Prodavnice su otvorene i danju i noću i u njima možete naći sve što vam treba. Hranu, garderobu, tehničke uređaje. A o zlatarama da i ne govorimo. Naše su hadžije bile smještene u novosagrađenom hotelu i to su bili prvi gosti koji su se koristili uslugama ovog objekta. Po dolasku u hotel u rano jutro 13. aprila, odnosno 5. Zulhidžeta, hadžije su se razmjestile po sobama kako bi se odmorile od napornog putovanja prethodne noći. Nakon odmora, već iza podneva istog dana, sve buduće hadžije iskupile su se na terasi hotela kako bi od strane glavnog vodiča bili upoznati sa svojim daljnjim hadžskim obavezama i dužnostima koje moraju ispuniti. Ovakva predavanja redovito su se održavala uvijek dan prije izvršenja pojedinih hadžskih obaveza. Buduće hadžije s izrazitom pažnjom slušale su šta ih sve očekuje ovog prvog dana boravka u Meki. Jer prvi je dan tavafi kuduma, pozdravnog tavafa oko Kabe, koji je sunnet, a obavlja se po ulasku u harem. Nakon što su saslušale upute, savjete i upozorenja glavnog vodiča, buduće su hadžije krenule da, većina njih prvi put, svojim očima vide i svojim rukama dodirnu Kabu, Božju kuću na zemlji, koja predstavlja centar islamskog svijeta. Tu, na pločniku, ispred hotela, buduće se hadžije iskupljaju po grupama. Vodiči posljednji put provjeravaju jesu li svi tu i izdaju posljednje savjete i upozorenja pred polazak. Buduće hadžije nisu krile svoje nestrpljenje zbog onoga što slijedi. Na njihovim su licima primjetni blagi izrazi uzbuđenja, osjećaj zebnje i strahopoštovanja. Pa ipak,
nadvladala ih je radost zbog prvog susreta s Kabom, najčasnijim mjestom na ovome svijetu. Prekrasne munare prve padaju u oči kada se približite Harmi šerifu. Po ulasku u harem naprosto vas zabljesne bjelina i svjetlost, jer je sve u mermeru. I pod, i stupovi na kojima stoji brižljivo i detaljno obrađen strop. Zatim se prolazi kroz hodnik osvijetljen stotinama sjelica, koji vodi do krajnjeg cilja ovog putovanja dugog hiljade i hiljade kilometara, do prizora od kojeg srce zatrepti i duša uzdahne, do Kabe, najčistijeg i najsvetijeg mjesta na zemlji. Kaba je centar prema kojem su okrenute sve džamije svijeta i prema kojem milioni vjernika širom planete okreću svoja lica i prsa, zahvaljujući se svemogućem Bogu na milosti i blagodatima kojima ih opasipa. Kaba je središte oko kojeg se sve okreće i simbol ljepote u jednostavnosti. Jednostavnog je, kockastog oblika, prekrivena crnim prekrivačem po kojem su zlatnim nitima ispisani ajeti časnog Kur'ana i oko koje se danonoćno pada licem na seđdu. Po povratku u hotel, nakon obavljenog pozdravnog tavafa, buduće su hadžije vidno iscrpljene i umorne, ali i radosne zbog ovog susreta. U predvečerje 15. aprila ili 7. Zulhidžeta buduće su se hadžije pripremale za polazak na Arefat. Svako je pripremio i neophodne namirnice za sljedeća 24 sata koliko će se boraviti na Arefatu. Na terasi hotela te noći, nakon obavljenog namaza, date su posljednje upute o boravku na Arefatu, kao i dužnostima koje se moraju izvršiti na Muzdelifi i Mini. Inače, boravak na Arefatu druga je od 3 neizostavne dužnosti farza, hadža.
Zatim se krenulo prema autobusima, koji će hadžije odvesti do 25 km udaljenog Arefata, na kojem će se taj dan okupiti hadžije iz cijelog svijeta, njih preko 3 miliona. Iako je vladala velika gužva na autoputu, do ovog časnog mjesta stiglo se za nepuna 2 sata vožnje. Odmah po dolasku, obasjani svjetlošću reflektora, buduće se hadžije smještaju u šatore koje su domaćini prethodno pripremili. U ovim šatorima i na ovom časnom mjestu svaki hadžija provest će naredne sate. Iako je noć, među našim je hadžijama vrlo živo. Uzbuđeni dolaskom na ovo mjesto nisu se žurili da pođu na spavanje. Sutradan, kada se razdanilo, mogla se vidjeti ljepota i bjelina Arefata, prekrivenog hiljadama identičnih šatora, sličnih kao jaje jajetu. Zastava sa ljiljanima istaknuta na obližnjem drvetu pomagala je hadžijama u orijentaciji među mnoštvom šatora. Svjesni važnosti ovog lijepog mjesta, hadžije su sve vrijeme provodile u ibadetu. Učio se Kur'an časni i činile dove, jer je po hadisu boravak na Arefatu u vrijeme hadža dan kada uzvišeni Allah oslobađa svoje robove od vatre. Arefat je i mjesto gdje su se, nakon protjerivanja iz dženneta i dugog lutanja po zemlji, sreli vjerovjesnik Adem i Hazreti Hava. Do unazad nekoliko godina na ovom je mjestu bio samo pijesak i kamen, a sada su tu saobraćajne trake i veliki drvoredi. Tog dana hadžije su klanjale podne i kindiju sa jednim ezanom i 2 ikameta, nakon čega se činio zajednički zikr. Po obavljenom namazu ostajalo se pod šatorom, učeći ili slušajući učenje Kur'ana, jer je temperatura u to vrijeme iznosila i 45 stepeni Celzijusovih.
U neposrednoj blizini bila je smještena i grupa hadžija koja je na ovaj put krenula avionom. I tu se također činio ibadet i upućivale dove uzvišenom Allahu. Glavni je vodič ovogodišnjih hadžija, zamjenik Reisul Uleme Hafiz Ismet Efendija Spahić, održao i kratko predavanje o važnosti i vrijednosti Arefata. Evo ga nema. Da vam se obrati. Nakon toga zajedničku je dovu proučio profesor Mehmedalija Hadžić, glavni vodič hadžija koje su putovale avionom. Proučena je arefatska dova i među hadžijama koje su doputovale kopnom. Ova je dova znak da se hadžije pripremaju za polazak prema Muzdelifi, gdje će skupiti 49 kamenčića radi simboličnog bacanja na džemreta, na mini. Stvari se spremaju i samo se čeka zalazak sunca, pa da se krene dalje u izvršavanje sljedećih hadžskih obaveza. Zalazak sunca označio je pokret i kolona autobusa krenula je prema Muzdelifi. Poslije bacanja kamenčića na mini, hadžije su ponovo u Harem-i Šerifu, kako bi izvršile i farz hadža, tavaf i zijaret. Bajram namaz naše su hadžije obavile u safovima u milionskom džematu, gledajući Kabu, što je bio zaista veličanstven doživljaj. Drugog i trećeg bajramskog dana hadžije su bacale kamenčiće na mini, da bi četvrtog dana Bajrama, nakon obavljenog ikindije namaza, krenule u mjesto Et-Teneim, kako bi zanijetile obavljanje umre. U mjestu Et-Teneim, tačnije pred džamiju Hazreti Aiše, hadžije su stigle neposredno pred Akšam. Po obavljenom akšam namazu u ovoj džamiji hadžije su donijele umranski nijet, a zatim krenule put Kabe i Harem-i Šerifa da obave tavaf i saj.
Nakon učinjenog tavafa oko Kabe, te saja između Safe i Merve, hadžije su obavile i umru, čime je cilj ovog putovanja ostvaren. Hadžije su uputile i posljednju dobu na ovom časnom mjestu, moleći uzvišenog Allaha da primi obavljeni hadž, nakon čega su napustile Harem i Šerif i Kabu, najsvetije mjesto u svijetu. U rano jutro 21. aprila, odnosno 13. Zulhidžeta, hadžije je posjetio i ispratio ih na put za domovinu i naš ambasador u Saudijskoj Arabiji, Senahid Efendija Bristrić, obrativši se prigodnim riječima. Došlo je i vrijeme rastanka sa Mekom, gradom u kojem je rođen, odrastao i započeo svoju historijsku misiju posljednji Božji poslanik, Muhammed alejhiselam. Hadžije su do pred zoru smještale stvari u autobuse. Hedijama pretrpani koferi jedva su smješteni u prtljažnike. Kada se već razdanilo, tačno u 6 sati krenulo se nazad. Ponovo putujemo kroz žarku arapsku pustinju. Pjeskovite doline, prošarane kamenitim brdima, pružaju se u nedogled. Božjim emerom, u ovoj mješavini kamena i pijeska s rijetkim rastinjem siromašnih krošnji, gdje temperatura zraka dostiže visinu i do 50 stepeni Celzijusovih, nerijetko se susreću oaze. Ti komadi plodnog zelenog tla s vodom koja život znači. U blizini srećemo i deve, pustinske lađe, osnovno prijevozno sredstvo za pustinske nomade, beduine. Vozeći se modernom autocestom prolazimo čas kroz kamenite pustinske predjele, čas kroz rijetko naseljena mjesta, savlađujući tako kilometre i kilometre na putu ka saudijsko-jordanskom graničnom prijelazu. Prvi odmor nakon prelaska granice hadžije su imale u jordanskom pograničnom mjestu Me'an. Nakon stanke od nekoliko sati, hadžije su ponovo u autobusima i kreće se dalje. Iako vidno umorni uslijed višesatnog putovanja, ne kriju radost zbog povratka kući. Uprkos velikoj vrućini, jer se prolazi kroz južni pustinski dio Jordana, hadžije dobro podnose vožnju.
Na ulazu u Aman prelazimo u plodni zeleni dio Jordana, a iza sebe ostavljamo pustinske predjele Arabijskog poluotoka. Prolazimo kroz Jordansku prijestolnicu, krećući se dalje prema Siriji. Nakon dugog zadržavanja na graničnom prijelazu, put se nastavlja u pravcu Damaska, jednog od najstarijih gradova na svijetu, jer je planirano noćenje i posjeta Emevijskoj džamiji. Sutradan 23. aprila, odnosno 15. Zulhidžeta, podne namaz hadžije su klanjale u čuvenoj džamiji koju su podigle Emevije u 8. stoljeću naše ere. Dvorište džamije široko je i prostrano. Tu stoje borbena kola za koja se kaže da su pripadala vjerovjesniku Sulejmanu. Čini se da unutrašnjost džamije nije ništa manja od dvorišta. Tu se nalazi kabur Jahja, mir neka je s njim. Ova je džamija zanimljiva po tome što u njoj stoje 4 mihraba koji simboliziraju 4 mezheba, a svi su pod istim krovom i okrenuti u istom pravcu. Tu su hadžije nakon obavljenog namaza saslušale kratko predavanje glavnog vodiča Mirsad Efendije Mahmutovića o historijatu ove džamije. Po završenom predavanju uslijedio je ko zna koji po redu ulazak u autobuse i naše hadžije napuštaju ovaj drevni grad u predvečerje 23. aprila, odnosno 15. Zulhidžeta, krećući put granice s Turskom. Akšamsko je vrijeme i vrućine više nisu velike, tako da je i raspoloženje bolje. Vožnja je do sirijsko-turskog graničnog prijelaza bila ugodna, zahvaljujući prethodnoj noći provedenoj u hotelskoj sobi, ali i zbog nešto svježije klime u ovom dijelu Sirije. Neposredno po ulasku na teritoriji prijateljske nam Turske napravljena je prva pauza, nakon prethodno provedene noći na sirijsko-turskoj granici. Tu su hadžije zijaretile pećinu za koju se vjeruje da je Ashabov Kef, znamenita pećina koja je spomenuta u Kur'anu i u kojoj su nekolicina momaka i jedan pas Božjom odredbom prespavali 309 godina.
Nakon obilaska pećine, put se nastavlja dalje prema Konji, gdje je planiran duži odmor i obilazak grada. U Konji, tog 24. aprila ili 16. Zulhidžeta, u čast bosanskih hadžija upriličan je zaista lijep i zanimljiv program kojem su prisustvovali najviši zvaničnici Konje. Program su otvorili čuveni mehteri, koji su osim po muzici koju izvode prepoznatljivi i po tome što su obučeni u tradicionalne odore turskih janjičara.